Dobar dan i dobrodošli na još jednu tribinu o francusko-srpskim odnosima, o Francuskoj u prošlosti i danas. Danas, odnosno 22. januara 2023. godine, obeležena je 60. godišnjica od potpisivanja Jelisejskog sporazuma i to je jedna lepa prilika da razgovaramo o ovom sporazumu kako u istorijskoj perspektivi, tako kako je istovremeno, kako je on uticao na oblikovanje francusko-nemačkih odnosa, a time i evropskih odnosa i posredno, naravno, kako i na koji način ovaj okvir sporazuma i danas je aktuelan, kako se redefiniše i kako utiče na ove naše balkanske prilike. Dakle, kada govorimo o francusko-nemačkim odnosima u modernoj istoriji, ako krenemo od 19. veka i francusko-pruskog rata, dakle 1870-71. godina, mi ćemo sve do Drugog svetskog rata moći da pratimo jedan stalan period, konstantan period rivalstva, sukoba, ratova. Naravno, najtragičniji taj odnos jeste odnos koji je odneo najviše života u Prvom i Drugom svetskom ratu, ali takođe ovaj francusko-pruski rat jeste značajan jer je on predstavljao snažan nacionalni poraz za Francusku i Francuska u tog perioda težila, francusko društvo težilo jednom vrsti revanša prema Nemačkoj. S druge strane, nemačke ambicije su rasle i sada, da ne ulazimo dublje u samu epohu imperije i imperializma, znamo da je to rezultiralo dva velika strašna rata od 1914. do 1918. i potom od 1939. do 1945. godine. Takođe, francusko-nemački odnosi su bili i obeleženi time da je Nemačka okupirala Francusku u Drugom svetskom ratu od 1940. jel, kad je Francuska kapitulirala, pa do 1944. a opet nakon tog rata, nakon 1945. pa sve do 1949. godine, Francuska je bila ta koja je učestvovala u okupaciji Savezne Republike Nemačke, Zapadne Nemačke. Jelisejski sporazum koji je potpisan 22. januara 1963. godine u Jelisejskoj palati u Parizu je u stvari jedna vrsta ugovora o prijateljstvu između Francuske i Zapadne Nemačke. Nemačke i potpisali su dva lidera u tog doba, ali i državnika svetskog renomea čije se delo i danas posebno ceni kako u okvirima Evrope, tako i šire. To su naravno Charles de Gaulle, francuski predsednik tada, i Konrad Adenauer, nemački kancelar. Inače, ovim sporazumom, potpisanim 1963. godine, označen je početak jednog potpuno novog perioda u francusko-nemačkim odnosima, koji je u značajnoj meri uticao na arhitekturu današnje Evrope, na međunarodne odnose u periodu, dakle, od 1963. pa nadalje, pa do danas. I ovo je posebno značajno jer predstavlja jedan novi početak saradnje i novi početak bilateralnih odnosa između Francuske i Nemačke, koji neće i nije napušten ni danas 60 godina nakon. I u stvari ovim su dve države, dve nacije potisnule jednu ideju prirodnog rivalstva, kako su one doživljavale svoje odnose u ovom prethodnom periodu, periodu 19. veka, početka 20. do sredine 20. veka, i tog rivalstva i neprijateljstva između dve nacije. I u stvari je tada došlo do tog procesa kada je ta ideja neprijateljstva, rivalstva prerasla u jednu ideju prijateljstva, odnosno zamenjena idejom Ujedinjene Evrope kao okvira trajnog mira između dve nacije i dve države.
I upravo, iako su ti, da kažemo, francusko-nemački odnosi bili opterećeni jednim periodom gde je izgubljeno mnogo života, gde je uništeno mnogo privrednih dobara, ipak i ti njihovi komplikovani bilateralni odnosi i nakon 1945. pa do 1963. godine ipak su uticali da se pronađe jedna zajednička nit koja je u stvari usmerila i dalji tok istorije, dalji tok evrointegracija i uticala na razvijanje ideje Evropske unije i naravno njenog funkcionisanja kasnije kada se do nje došlo. Ono što jeste u osnovi Jelisejskog sporazuma te 1963. godine potpisanog jeste u stvari potreba uspostavljanja odnosa poverenja i između država u Evropi, a te dve ključne države su svakako bile Francuska i Nemačka. Iz toga je Jelisejski sporazum u stvari treba posmatrati da je on nastao na temeljima i Šumanove deklaracije i na temeljima stvaranja Evropske zajednice za ugalj i čelik i na temeljima stvaranja Evropske ekonomske zajednice. Takođe, za nastanak ovog sporazuma preuzete su i glavne odredbe i Fušeovog plana iz 1961. godine i one su sada ograničene na dve zemlje. I takođe, nastanak ovog sporazuma mora se posmatrati kako u vezi sa izgradnjom zajedničke evropske budućnosti. Takođe, važna komponenta jeste period hladnog rata. I takođe ključan moment za nastanak ovih odnosa jesu u stvari ličnosti politike koje su vodili državnici Charles de Gaulle i Konrad Adenauer i ključan moment je njihov prvi susret 1958. godine koji je u stvari nastao u cilju i stvaranja jednog boljeg zajedništva, jednog tešnjeg odnosa, jedne čvršće saradnje između dve države. I taj sastanak je u stvari bio sastanak u privatnoj rezidenciji u unutrašnjosti Francuske, u privatnoj rezidenciji francuskog predsednika. I to govori o značaju koji je i sam Charles de Gaulle, a i Adenauer u stvari davao ovom sporazumu. I naravno njima je bilo ključna ideja, veoma važna, jeste da se stvori jedan evropski blok koji u stvari bi bio nezavisan od dve, da kažemo, vodeće sile toga doba koje su jeli u sukobu, Sjedinjenih Američkih Država i naravno Sovjetskog Saveza. Kada govorimo o samoj ličnosti Adenauera, naravno da može se o njemu veoma puno govoriti, ali ovde kada je reč o prvom posaratnom kancelaru Savezne Republike Nemačke 1949. do 1963. On je u stvari zajedno sa De Gaulleom ovim pristupio u stvaranju jednog novog lica posaratne Evrope i posaratne evropske istorije i svakako treba istaći da je bio suočen odmah nakon potpisivanja sporazuma, isto kao i Charles de Gaulle, sa pritiscima javnosti, sa pritiscima opozicionih političara i partija. I posebno kada se govori o Nemačkoj, ona je smatrala negde da joj je bitnije, važnije to transatlantsko partnerstvo nego čvrsti, bliži odnosi sa samom Francuskom. I takođe u Francuskoj su tog doba osporavali De Gaulleovu politiku, koju je inače on vodio negde od kraja Alžirskog rata. On je vodio u duhu takozvane politike veličine, u središtu su bile reforme, ekonomske reforme, središte je bilo fokus na ekonomski rast i na nezavisnu spoljnu politiku, koja je podrazumevala jedan čvrst stav Francuske u međunarodnim odnosima. I naravno De Gaulle je bilo veoma bitno da kroz ovaj sporazum u stvari trasira svoju viziju buduće Evrope, koja se inače tokom ovih 60 godina i danas veoma često pominje, o toj Evropi od Atlantika do Urala. Kako on kaže, to je Evropa, to je cela Evropa, to će odrediti sudbinu sveta. I zaista je De Gaulle u ovom periodu stvorio od Francuske i jednu snažnu ekonomsku silu. Od tog perioda počinje tih čuvenih izvrsnih 30 godina u francuskom ekonomskom životu, jačanju dakle Francuske, a sa druge strane on je nju pozicionirao i kao nuklearnu silu
i nastojao da je distancira, da ona ostane suverenija u odnosu na atlantizam Sjedinjenih Američkih Država, u odnosu na Veliku Britaniju posebno i naravno NATO pakt. Sa druge strane, Adenauer je opet težio da Nemačku čvrsto veže za zapadnu alijansu i to je vodilo ne samo ekonomskom rastu, razvoju Nemačke toga doba, već i njenim ulaskom u institucije koje su vodile jačanju te glavne idejne tačke u koje su se De Gaulle i Adenauer povezali, a to je Ujedinjena Evropa kao jedan put mira, put prevazilaženja razlika. I zaista je Nemačka ušla u Savet Evrope 1951. u ekonomsku zajednicu za ugalj i čelik 1952. u NATO 1955. godine i na kraju je, dakle, to sve zaokruženo i prirodno nekako vodilo o ovom sporazumu, Elisejskom sporazumu i time je, dakle, i okončeno to vekovno rivalstvo i to je u stvari temelj ove čuvenog francusko-nemačkog motora ili francusko-nemačke osovine, evropske osovine, osovine Evropske unije i do danas. E sada kada govorimo o Jelisejskom sporazumu, oni su naravno, njime su predviđeni ciljevi kojim, na osnovu kojih se razvija francusko-nemačka saradnja u više oblasti. Te oblasti se kreću od vojnih međuvladinih sastanaka i samita, to su posebno važni prostori, prostori spoljnih poslova, odbrane, bezbednosti i obrazovanja. I kako je Jelisejski sporazum te 1963. godine proklamovao posebno stvaranje prijateljstva, dakle prekid neprijateljstava između Francuza i Nemaca i kako se smatralo tada je govorilo i tih naslednih neprijatelja, stoga je jedan poseban akcenat stavljen na odnos između građana dve zemlje, odnosno nastojalo se da se kroz mehanizam Jelisejskog sporazuma približe, zbliže građani dve zemlje i da se oni bolje upoznaju, da sarađuju i to se posebno odnosilo na mlade. To je period kada se kreće sa time da su mnogi gradovi, škole, mnogi regioni ulazili u takozvane bratske odnose, da su uspostavili saradnju, da su je razvijali, da je u fokusu bilo učenje jezika, posebno među mladima, da su priznavane diplome, znači ekvivalentnost u diplomama, razni projekti koji su podrazumevali mlade i u Francuskoj i Nemačkoj. To je inače period kada, recimo, Francuzi i Nemci kreću proces stvaranja i zajedničkog udžbenika između Francuza i Nemaca, zajedničkog udžbenika istorije i brojnih drugih projekata. Ono što je možda trajna vrednost i što se pokazalo nakon ovih 60 godina kao trajna vrednost ovog Jelisejskog sporazuma i nešto što je uticalo i na francusko-nemačke odnose, na očišćavanje te veze koja je u stvari započeta 63. jeste osnivanje francusko-nemačke kancelarije za mlade i brojnih francusko-nemačkih škola i taj proces mobilnosti mladih koji je obuhvatao milione mladih do danas i na osnovu koga su kasnije i neki drugi programi Evropske unije koncipirani, koji su nama svima dobro poznati. Ali je osnova da su se ti ciljevi koji su proklamovani i načini na koji su oni ostvarivani u stvari pokazali negde kao veoma, veoma bitni. Takođe, Jelisejski sporazum je predviđao i redovne susrete, to su bili susreti, dakle, na najvišem nivou, susreti predsednika kancelara, dakle, dva puta su bili susreti šefova država godišnje i susreti ministara spoljnih poslova na svaka tri meseca. Takođe, naravno da je osnovana jedna međuministarska komisija koja je u stvari imala okvir koordinacije aktivnosti koje su dogovorene i koje su predviđene ne samo Jelisejskim sporazumom nego kasnije nakon na ovim sastancima i naravno nadgledanje uopšte toka te saradnje, donošenje izveštaja i daljeg usmeravanja i prilagođavanja te saradnje okolnostima, novim okolnostima koje naravno su nove godine, odnosno novi periodi unosili u život građana i Francuske i Nemačke, Evrope i sveta.
Takođe, treba istaći naravno da su članovi ove komisije bili oni koji su bili visoki zvaničnici ministarstava, najvažnijih ministarstava, spoljnih poslova, koji su radili u okviru ovog tela. Takođe, ono što se konstantno sa Elisejskim sporazumom i sa čitavom njegovom idejom događalo tokom ovih 60 godina jeste da je on stalno prilagođavan novim okolnostima, kako rastu razvoju evropske ideje, tako i društvenim i ekonomskim i kulturnim međunarodnim promenama, problemima, okolnostima u kojima su građani Francuske i Nemačke, Evrope i sveta živeli. Ono što je suština, jeste suština stvaranja zajedništva, jednog čvrstog odnosa između Francuza i Nemaca i razvoja evropske ideje. To nije napušteno, ta ideja, i stoga je ona u stvari samo dalje razvijana. I upravo kada posmatramo obeležavanje, recimo, godišnjica Elisejskog sporazuma, mi možemo videti kako se i na koji način ta ideja uključivala u javni prostor, kako je u stvari bila prilika da se preispitaju odnosi u Evropi, da se određuje, definiše kurs daljih tok evropskih integracija, kasnije funkcionisanje Evropske unije i kako je ta francusko-nemačka saradnja i pored stalnih izazova na koje je nailazila, u stvari pronalazila nove modalitete. Takođe, simbolično su prilikom, recimo, godišnjica organizovane i različite manifestacije. One su praćene, naravno, susretima državnika, ministara, ali i građana. I upravo na osnovu svega toga mi pratimo te nove strategije sve do današnjeg dana i vidjet ćemo kasnije, ću govoriti o aktuelnim preispitivanjima Elisejskog sporazuma i uopšte kako je taj okvir sporazuma danas shvaćen i na koji način se može dalje razvijati. Takođe, oni su, Francuska i Nemačka, ovaj okvir Elisejskog sporazuma stalno, a posebno danas, a je to veoma aktuelno, upravo promovisali među građanima ne samo dve države, među i građanima potencijalno novih članica Evropske unije, posebno tamo gde postoje ti problemi odnosa između naroda i nacija, odnosno to teško nasleđe prošlosti, kao što je recimo to na Balkanu. Takođe, treba istaći da su lik i delo i De Gaulle-a i Adenauera ostali negde trajno prisutni i u okvirima i ovih godišnjica obeležavanja i naravno da su to dva lidera na koje se svi kasniji lideri pozivaju i iako i oni se naravno trude da daju i svoj pečat daljem razvoju francusko-nemačkih odnosa. Kada govorimo, recimo, o tim godišnjicama, interesantno je da su se, recimo, pojavile i markice, poštanske markice, dakle, izdavane serijom poštanskih markica, koje u stvari su posvećene obeležavanju, recimo, desetogodišnjice francusko-nemačkog prijateljstva, odnosno Elisejskog sporazuma. Tu su izdavane poštanske markice od 0,50 pfeninga i 40 franaka, pardon, i 40 pfeninga. Tu je, recimo, korišćen sistem da su prikazane dve isprepletene zastave Francuske i Nemačke i naravno natpis prigodan kojim u stvari govori da je u pitanju desetogodišnjica od potpisivanja, kako su se opredelili saradnje prvi put, dakle tih 10 godina kada je obeleženo saradnje, francusko-nemačke saradnje, a potom na 25. godišnicu se pojavila poštanska marka od 2,20 franaka za Francusku, 80 pfeninga za Nemačku i tu su u fokusu stvari upravo Adenauer i De Gaulle, dakle dve ključne ličnosti Elisejskog sporazuma i naravno uz opet dvojezičan tekst gde se opet govori o 25. godišnjici ugovora o francusko-nemačkoj saradnji. Ovo su zaista bili simbolični gestovi, ali se upravo ideja, dakle, širila i na taj način, dok se uporedo radilo na saradnji da ona bude sve
sve čvršća i stabilnija i sada kada smo u okvirima da posmatramo da se obeležava 60. godišnjica ovog sporazuma, u stvari vidimo koliki je veliki uspeh ovog sporazuma, jer ne samo da se on upravo pokazao kao jedan dugotrajan okvir odnosa koji utiču ne samo na francusko-nemačke odnose, već i na druge aktere u Evropi i na međunarodnoj sceni. Definitivno je i Elisejski sporazum u stvari taj snažan koncept koji se i danas koristi za unapređenje evropskog projekta. Kada je 40. godišnjica proslavljena, dakle pre 20 godina, došlo je do potpisivanja ugovora gde se odlučilo da se Francusko-Nemački savet ministara sastaje svake dve godine i to je u stvari jedan novi oblik bilateralne koordinacije koji je zamenio onaj francusko-nemački samit koji je definisan Elisejskim ugovorom, odnosno sporazumom, i važna novina bilo je u stvari formiranje zajedničkog programa obuke za državnu upravu, odnosno rukovodioce državne službe. Takođe, te 2003. godine ustanovljeno je da je 22. januar, dakle dan kada je potpisan Elisejski sporazum 1963. godine, u stvari francusko-nemački dan. I kasnije treba istaći da je za 50. godišnjicu došlo do susreta u Bundestagu, dakle u Nemačkoj ovog puta, dvonacionalnog saveta ministara, u okviru koga su se sastali tadašnji francuski predsednik Holland i Angela Merkel, i da su oni tada doneli Berlinsku deklaraciju. Dakle, sve ovo što se dešavalo na ovim zvaničnim događajima i godišnjicama jeste u stvari neki način dalje razvoj ideje koju su započeli De Gaulle i Adenauer, dalje razvoj evropske ideje u tim okvirima saradnje, čvrste saradnje između dve države. I takođe interesantno je da se sada, da je tada u stvari na 50. godišnjicu u optice puštena i komemorativna novčanica od 2 evra, gde su predstavljeni u stvari likovi, da se vide likovi De Gaulle-a i Adenauera, i prvi put tada imamo u stvari da se pominje, znači ne ugovor o saradnji, francusko-nemačkoj saradnji, već se definitivno pozivanje na Elisejski sporazum i na njegovu 50. godišnjicu. Naravno, kao što sam već malo pre rekla, stalno je Elisejski sporazum zbog prilika i odnosa u Evropi, ulaska novih članica i u krajnjoj liniji 2000, u bliskoj prošlosti i izlaska Velike Britanije, bio potrebno modifikovati i dalje razvijati, i zbog toga je i došlo do toga da su Angela Merkel i Emmanuel Macron 22. januara 2019. godine u stvari potpisali sporazum u Ahedu, i u stvari baš na godišnjicu Elisejskog sporazuma, koji u stvari je bila jedno sredstvo kojim bi se obnovila ideja o saradnji Francuske i Nemačke u jednim novim okolnostima, novim međunarodnim okolnostima, i tu su negde sada fokusirani lideri Francuske i Nemačke, pored onih klasičnih, dakle, spoljnih poslova, saradnje u oblasti odbrane, bezbednosti, obrazovanja, kulture, naravno ove obuke službenika koja je takođe veoma bitna, rada sa mladima. Ovde se sada stavlja fokus u novim okolnostima u kojima živimo, i tu se prepoznaju istraživanja i borba protiv klimatskih promena kao nešto što je novina u ovom Ahenskom sporazumu, i
upravo način, Ahinski sporazum se takođe mora posmatrati kao način gde su Angela Merkel i Emmanuel Macron nastojali da sve one probleme u funkcionisu Evropske unije, pored evroskepticizma, probleme naravno ekonomske, bezbednosti i brojne političke izazove, znamo da se Evropa u tom periodu, odnosno neposredno pred tog perioda, susretala i sa problemom velikog broja ljudi koji su dolazili u Evropsku uniju, dakle izbeglica i potencijalnih azilanata, i u svakom slučaju je bilo potrebno redefinisati na neki način, redefinisati te francusko-nemačke odnose, ojačati ih i dogovoriti dalje aktivnosti. Ovde, kada je došlo do potpisivanja ovog Ahinskog sporazuma, novinari su naglašavali upravo te istorijske momente od odabira Ahina kao nekadašnje prestonice Franačkog carstva, koja je obuhvatala ne samo teritoriju Francuske i Nemačke, već Belgije, Holandije, današnje Italije, Luksemburga. Ideja je bila da se posmatra kao jedna nova pokretačka snaga evropskih integracija, dakle isto kao i Elisejski sporazum, i da se ojača taj mehanizam odlučivanja u okviru Evropske unije, koji je bio narušen kako ulaskom novih članica, tako isto i naravno izlaskom Velike Britanije. Recimo, tada su Emmanuel Macron i Angela Merkel izjavili: populizam i nacionalizam rastu u svim našim državama. To je izjavila Angela Merkel, dok je Emmanuel Macron ukazao na rastući bes unutar evropskih društava i spoljni pritisak. Dakle, oni su bili suočeni sa rastom populizma, sa rastom evroskepticizma, u ostalom rast evroskepticizma i danas je prisutan, i upravo su ovim Ahinskim sporazumom nastojali da odgovore i na političke, na ekonomske i socijalne probleme koji su zahvatili Evropu, Evropsku uniju i jednu, da kažemo, krizu funkcionisanja Evropske unije. E sada, kada govorimo o ovom sporazumu u Ahenu, možeš dodati da je on negde potpisan na 16 stranica i da, kada se govori o mehanizmima za bolju, čvršću saradnju, tu se pre svega podrazumeva jedan mehanizam produbljavanja prekograničnih veza koji su u oblastima obrazovanja, zdravstva, socijalne zaštite. Tu su predviđeni, recimo, opet je fokus na mladima, na deci, bilingualni vrtiće, škole. To se odnosi na javni prevoz, na formiranje jednog građanskog fonda koji bi pomagao, podržavao različite projekte u tim pograničnim područjima i naravno drugim partnerstvima. I naravno jedan period novog usklađivanja ekonomskih politika, politika zapošljavanja. Takođe, ono što, o čemu je tada Angela Merkel govorila kao zajedničkom vojnom kulturom, znači u perspektivi, dakle, da ti sastanci, tešnje saradnje rezultira zajedničkom vojnom kulturom, može se prepoznati u nekim izjavama Emanuela Makrona o evropskoj vojsci, i to je u ostalom negde se pokazalo kao put kojim dalje ide ta saradnja između Francuske i Nemačke, i vidljivo je u periodu prošlogodišnjeg predsedavanja Francuske savetom ministara Evropske unije, dakle od januara do juna 2022. godine, kada je negde u martu mesecu se pojavio i strateški kompas, i sada tu negde ta čvršća saradnja između Francuske i Nemačke, posebno u tom prostoru. E sada, kada govorimo o, dakle, toj francusko-nemačkoj saradnji, mi smo već negde označili koje su to oblasti: odbrana, ekonomija, obrazovanje, mobilnost mladih. Treba istaći da, ja sam malo pre rekla da je ta kancelarija za mlade, francusko-nemačka kancelarija za mlade, bila posebno uspešna i da je ona omogućila kontakte, veze, saradnju, učestvovanje mladih u brojnim projektima, da su mladi bili ti koji su inicirali, dakle, zajednički Francuzi i Nemci, inicirali brojne projekte koji su se pokazali veoma bitni i važni, i da negde danas Francuska i Nemačka
Nemačka u kontekstu posmatranja evrointegracije, proširenja Evropske unije i na prostor Balkana vide u tim dobrim primerima kroz koje je francusko-nemačko prijateljstvo, pomirenje građeno od 1963. na ovamo, vide primere koje je moguće upravo na ovim prostorima primeniti i svakako da ovde možemo sada prepoznati dva ključna elementa delovanja. Jedan je jedan odnos delovanje ka mladima, drugi je ekonomski moment i upravo to su regionalna kancelarija za saradnju mladih na Balkanu i regionalna kancelarija Francuske agencije za razvoj. To su neke dobre prakse i mogućnosti za dobre prakse koje mogu biti implementirane na Balkan, a koje opet imaju okvir u okviru ovog Jelisejskog sporazuma i njegovih kasnijih, ja bih rekla, modifikacija. Na kraju negde možemo zaključiti da su Charles de Gaulle i Adenauer tog 22. januara 1963. godine kada su potpisali Jelisejski sporazum u stvari završili time jednu dekadu sukobljavanja, francusko-nemačkog sukobljavanja. Danas svakako postoje pitanja oko kojih Francuska i Nemačka ne dele uvek ista mišljenja, ali postoji stalna potreba da se uspostavi saradnja, da se pronađe kompromis i upravo na osnovu ove 1963. godine. I definitivno je ta 1963. godina jedna važna prekretnica u razvoju ideje Evropske unije, ideje evrointegracija. I sada kada posmatramo obeležavanje 60. godišnjice, mi znamo da su se Emmanuel Macron i Olaf Scholz susreli u Jelisejskoj palati 22. januara 2023. godine i da su neke od tema dalje čvršće francusko-nemačke saradnje bile izuzetno bitne i veoma važne, posebno u okvirima današnjih komplikovanih odnosa i velikih promena u međunarodnim odnosima, novih pozicioniranja i repozicioniranja i kriza, počev od naravno krize sanitarne koja je počela koronavirusom pa do ove velike krize, odnosno izazvane ratom u Ukrajini, koja opet sad izaziva probleme ekonomske, energetske i brojne druge. U tim okvirima dalje će se definitivno razvijati i saradnja i zajedništvo između Francuza i Nemaca i naravno evrointegrativnih procesi. Ovaj događaj jeste prilika da se kroz te komemorativne prakse, kroz sećanje na neke važne događaje iz prošlosti, kao što jeste Jelisejski sporazum iz 1963. godine, ukaže i na to kako se neki istorijski događaji reflektuju na politiku aktuelni trenutak i naravno u krajnjoj liniji neke nove okvire funkcionisanja i Evropske unije. Oni su takođe veoma važni i za, kao što sam već rekla malo pre, za prostor Balkana, Zapadnog Balkana, posebno u ovom kontekstu pomirenja i u kontekstu naravno evrointegracija čitavog regiona. Hvala vam na pažnji.